رمضان كريم كريم كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nema sumnje da je namaz nakon šehadeta najvažnija islamska dužnost, odnosno naša dužnost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Namaz u mjesecu Ramazanu dobija posebnu vrijednost i posebno mjesto. Znamo da pored 5 dnevnih namaza u mjesecu Ramazanu klanjamo i noćni namaz, odnosno teraviju namaz. Namaz je prvo djelo za koje ćemo odgovarati na sudnjem danu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Namaz nije puko jeli pregibanje, ispuštanje lica na zemlju. Namaz ima svoju jeli dubinu, odnosno svoj smisao i svoju suštinu. On je najveći izraz pokornosti i poniznosti Allahu subhanahu wa ta'ala. U namazu postoji jedan njegov dio, sastavni dio, koji je vrhunac namaza, a to je sećda. Sećda je spuštanje lica na tle, odnosno padanjem ničice Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve što postoji na zemaljskoj kugli, odnosno u kosmosu, čini Allahu seđdu milom ili silom. Čovjek je izabrao da Allahu pada na seđdu jeli, svojom voljom i svojim izborom. Seđda, iako je to najniža tačka u namazu, ona je najviši stupanj, odnosno položaj, duhovni položaj u namazu, jer mi seđdom pokazujemo svoju pokornost i poniznost Allahu subhanahu wa ta'ala, a to je biti suština ibadeta zbog kojeg smo stvoreni. Zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek je najbliži Allahu dok je na sećdi. Zato dovite, odnosno tražite od Allaha dok ste na sećdi, jer tada ste duhovno najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala. Sećda je znači pokornost, odnosno vrhunac naše pokornosti i poniznosti. Sećda je pokazatelj naše iskrene vjere. Iblis, šeitan, la'inatullah alejhi, nije htio da se Allahu pokori i zato je proklet. Zato neka Ramazan bude prilika da pojačamo svoju seđdu i svoju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, da to bude istinska seđda. To ne samo seđda lica, odnosno seđda tijela, neka to bude i seđda srca, odnosno neka naše srce bude istinski Allahu predano i pokorno, i tako neka pokaže svoje robovanje i svoju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala.